Period između dvije izborne konferencije u opštinskoj organizaciji Demokratske partije socijalista Mojkovac, a to je period april 2014. i jun 2019. godine, sa razlogom možemo karakterisati kao veoma uspješan. Bio je to period političke dominacije Demokratske partije socijalista u odnosu na druge političke subjekte i period pune afirmacije naše politike. Postignuti izborni rezultati u ovom izvještajnom periodu to i potvrđuju. Ukratko ću vas podsjetiti. U veoma teškim uslovima i veoma prljavoj kampanji opozicije, posebno Demokratskog fronta, naša partija je uspjela postigne veoma dobar izborni rezultat na parlamentarnim izborima koji su održani 16.10.2016. godine, uz napomenu da smo po prvi put izašli bez dotadašnjih koalicionih partnera SDP-a. Snagu naše partije potvrdili smo na lokalnim izborima koji su održani 26.11.2017. godine, kada smo postigli do sada najbolji izborni rezultat naše partije u Mojkovcu, osvojivši samostalnu apsolutnu vlast, i od 31 odbornika u lokalnom parlamentu naša partija ima 18. Nedugo posle lokalnih izbora, 15.4.2018. godine, održani su predsjednički izbori, kada smo takođe potvrdili našu dominaciju. Naš predsjednički kandidat, gospodin Milo Đukanović, ostvario ubjedljivu pobjedu. Bilo je to prvi put da naš predsjednički kandidat pobjedi u našoj opštini. Uspjesi koji su postignuti u ovim izbornim ciklusima su rezultat velikog rada kompletne partijske infrastrukture u našoj opštinskoj organizaciji. Naravno, uz kompletnu pomoć i podršku čelnih ljudi naše partije, predsjednika gospodina Mila Đukanovića, zamjenika predsjednika gospodina Duška Markovića i naših koordinatora Miša Stanišića, Veska Veljovića i Radula Novovića. Ovo ogromno povjerenje koje su nam ukazali naši sugrađani je odgovor na ono što je naša politika u prethodne 4 godine uradila za Mojkovac. U periodu između dvije izborne konferencije, glavne aktivnosti i posebna pažnja bila je usmjerena na realizaciji našeg izbornog programa i aktivnostima u ostvarivanju strateških državnih interesa, kao što je učlanjenje Crne Gore u NATO savez, što smo i uspjeli. Najodgovorniji za realizaciju našeg izbornog programa, pored organa naše partije, lokalna uprava naše opštine. Dobri izborni rezultati ostvareni su, između ostalog, na osnovu kvalitetnog i odgovornog rada lokalne uprave i skoro u cijelosti realizovanog izbornog programa. Na čelu lokalne uprave se do kraja 2017. godine nalazio gospodin Dejan Medojević. Od lokalnih izbora 2017. godine nova lokalna vlast na čelu sa predsjednikom Ranko Mišnićem nastavlja dobru dinamiku realizacije izbornog programa i domaćinskog gazdovanja, što nam je garancija da i u sljedećim izbornim ciklusima dobijamo podršku građana. Naravno, sve ovo ne bi mogli postići da nijesmo imali snažnu podršku vlade Crne Gore, na čijem se čelu nalazi naš Duško Marković. Sigurni smo da ćemo uz njegovu podršku i pomoć do kraja ovog mandata staviti u funkciju ski centar Žarski sa pratećim sadržajima, nastaviti sa izgradnjom putne infrastrukture, spajanjem sa magistrale iz Podvišća regionalnim putem Mojkovac-Vragodo-Lubnice. Uz brzo povezivanje preko Kolašina na autoput, Mojkovac će postati dostupan turistički grad. Mojkovčani vjeruju svom premijeru i zato imaće od Mojkovčana bezrezervnu podršku. U ovom izvještajnom periodu možemo se pohvaliti velikim brojem realizovanih i onih koji su u fazi realizacije infrastrukturnih projekata. Radili smo na unapređenju putne, komunalne i sportske infrastrukture, završili administrativni objekat opštine, u sportskoj zoni završili jednu lijepu pješačko-biciklističko-trim stazu, 30 stanova socijalno ugroženo stanovništvo, započeli pasarelu, započeli izgradnju transfer stanice i reciklažnog dvorišta za tretman komunalnog otpada, započeli proširenje gradskog groblja s novom ulicom, novim parking prostorom. Uradili više vodovoda, mostova, obaloutvrda, planinarskih mjesnih domova i mnogo toga još, uz napomenu da će se
narednih nekoliko godina u Mojkovac sa nivoa vlade Crne Gore investirati nekoliko desetina miliona eura. U prethodnom periodu posebnu pažnju posvetili smo jačanju naše kadrovske baze. Naša partija je sa posebnim senzibilitetom stvarala uslove za angažovanje mlađe populacije. Značajan broj mlađih i visokoobrazovanih ljudi angažovali smo i zaposlili u našoj lokalnoj upravi i drugim državnim organima u našoj opštini, neke postavili na rukovodeća mjesta javnih preduzeća i ustanova koja danas služe za primjer i ponos svih građana Mojkovca. Na našu odborničku listu od 31 odborničkog kandidata 9 je bilo mlađe od 30 godina. Pa i danas ovu svodnu listu novog opštinskog odbora većinom čine mladi ljudi. Vodili smo računa i o rodnoj zastupljenosti i što većem uključivanju žena u društveni i politički život naše opštine. U izvještajnom periodu jedan od prioriteta bio je rad na održavanju i na unapređenju partijskog jedinstva. To jedinstvo postoji u našoj opštinskoj organizaciji i ono je garant snage i stabilnosti naše partije u narednom periodu. Takođe, naše jedinstvo u narednom periodu će biti garancija perspektive, stabilnosti i razvoja naše opštine. Na svima nama, a posebno na budućem opštinskom odboru je velika obaveza i odgovornost da to sačuva i još više unapređuje. Moramo još više biti posvećeni zajedno s našom lokalnom upravom na realizaciji izbornog programa, rešavati životne probleme naših građana, a posebno našeg velikog problema nezaposlenosti. Ubeđen sam da smo na dobrom putu. Uspješnim rešavanjem svega toga možemo očekivati da nam građani vjeruju i da nam ponovo daju punu podršku. Nadam se da će novi opštinski odbor nastaviti našim putem, ispravljati naše greške i da ćemo svi ostati dosljedni našem zajedničkom cilju, a to je bolji i razvijeniji Mojkovac. Za sve to, ubijeđen sam, imamo dovoljno snage, volje, znanja i kapaciteta.